Na ovogodišnjem konkursu Blagovesti učestvovalo je 68 recitatora iz osnovnih i srednjih škola, predškolskih ustanova, udruženja građana, a takmičili su se i članovi recitatorskih sekcija domova kulture. Utisci su dobri, organizacija je bila dobra, imali smo ukupno 68 učesnika iz našeg dela Banata i iz rumunskog dela Banata. Nažalost, nisu svi koji su se prijavili, nisu svi bili ovdje u Zdinu, nisu uspjeli doputovati, možda i zbog vremena koje nije bilo naklonjeno recitatorima, putnicima, bolje reći, ali eto, konkurs je bio, protekao je dobro, imali smo ipak dosta učesnika. Što je interesantno za ovogodišnje izdanje je to što su bili vrlo kvalitetni recitatori. Vidjelo se da u tim školama gdje se radi sa njima ni uspjesi nisu izostajali, kao što je primjer recimo Ečka ili Sutjeska ili naše društvo Tibiskus, tamo se sistematski radi sa njima i Lokve, da ne zaboravimo, i eto, oni su uspjeli dobiti zaslužene nagrade. Sve u svemu, radosni smo što smo uspjeli organizovati još jedno vrlo dobro izdanje konkursa recitatora Blagovesti. Skupu su se obratili predstavnici udruženja iz Temišvara, Arada, Pećke, Turn Severina, kao i generalni konzul konzulata Rumunije u Vršcu, George Dinu. Konkurs recitatora otvorila je Anišoara Caran, koordinatorka odbora za obrazovanje Nacionalnog saveta Rumuna. Mi smo prisutni ili gledamo da budemo prisutni i financijski najčešće kad je to potrebno na svim našim manifestacijama i na svim našim festivalima i kada su u pitanju odrasli, a naročito kad su u pitanju deca. Naravno da je ovo za nas veoma bitno, pogotovo ovaj festival koji se evo danas, ja bih rekla da je to festival, ne samo manifestacija recitatora, zato što danas u Zdinu deca su recitovala pesme u raznim kategorijama i u našem banatskom govoru, što veoma dobro pričaju, ali i u književnom rumunskom jeziku, što je nama od izuzetnog značaja, zato što znamo da u školi oni moraju da pričaju i da usavršavaju svoj jezik na nivou književnog jezika. Učesnici su bili podeljeni u 6 konkursnih kategorija: predškolski uzrast, niži, odnosno viši uzrast učenika osnovne škole, odrasli, recitatori na banatskom dijalektu i recitatori religijske poezije. Recitatore su ocenjivale 2 stručne komisije. Oni su u svakoj recitatorskoj kategoriji nagradili 3 najuspešnija recitatora, a velika nagrada Grand Prix ove godine dodeljena je Aneli Babuc, učenici Kovačičke gimnazije Mihajlo Pupin. Nije ovo jedini festival koji Nacionalni savet podržava. Mi podržavamo sve festivale ili manifestacije ili bilo šta se organizuje, pogotovo kad jedna manifestacija spaja sve škole na rumunskom jeziku, jer smatramo da naša deca treba da se međusobno upoznaju, da vide kako rade drugi i na kraju krajeva da osete taj duh takmičenja i da vide gde su oni u odnosu na drugu decu iz rumunskih škola. 19. takmičenje Blagovesti organizovali su Crkvena parohija, Osnovna škola, Dom kulture i književno-umetničko društvo Tibiskus iz Uzdina.